Za Pirotski okrug ove godine namenjeno je 3900 doza vakcine protiv sezonskog gripa. Od toga 2000 doza distribuirano je Pirotskom domu zdravlja, 500 doza domu zdravlja u Beloj Palanci, 580 doza Dimitrovgradskom domu zdravlja i 400 doza domu zdravlja u Babušnici. Kada će početi vakcinacija u Pirotu, reći će nam doktorka Marina Manić, portparol Pirotskog doma zdravlja. Doktorka, kada počinje vakcinacija? Pa evo, vakcinacija je, kao što ste čuli u medijima, na teritoriji Republike Srbije krenula danas. Mi smo dobili vakcine, tako da kod nas kreće vakcinacija danas. Ono što treba naši sugrađani da urade, a koji žele da prime vakcinu, je da se jave svom izabranom lekaru, odnosno da kod svog izabranog lekara zakažu pregled. Vakcina ima dovoljno, tako da nema panike što se tiče vakcina. Četvorovalentna vakcina ove godine, šta to zapravo znači? To znači da sadrži dva tipa virusa A i dva tipa virusa B. Dakle, deluje protiv nekoliko tipa virusa. Kada govorimo o predstojećoj sezoni gripa i o gripu koji nas neminovno očekuje, dakle, epidemija, kome se sve preporučuje da primi ovu vakcinu, u kojim kategorijama stanovništva? Tako je, kao i svake godine, tako i ove godine preporučuje se pre svega rizičnim grupama, a to su pacijenti oboleli od bolesti digestivnog, od bolesti respiratornog sistema, od bolesti kardiovaskularnog sistema, od metaboličkih bolesti, tu se pre svega misli na dijabetičare i na gojazne, zatim na osobe sa smanjenim imunitetom, tu se pre svega misli na trudnice, na maligne bolesnike i na sve osobe koje su starije od 65 godina, kao i osobama koje dolaze u kontakt sa velikim brojem ljudi. Pre svega to se odnosi na zdravstvene radnike i zaposlene u socijalnim i javnim ustanovama. Rekli ste da nema problema sa brojem doza, pretpostavljam da to pokazuje i statistika koliko se ljudi vakcinisalo prošle godine. Tako je, znači broj vakcina u odnosu na ove godine, na ovu godinu u odnosu na prethodnu povećan je, tako da ima vakcina dovoljno za sve one koji su zainteresovani da prime vakcinu. Ja kažem, apelujem pre svega na ove rizične kategorije naših sugrađana da dođu da prime vakcinu, jer jedina prava zaštita od gripa je vakcinacija, a ako se i oboli od virusne infekcije, uglavnom je to lakši oblik. Pomenuli ste i da je jedna od rizičnih grupa, da su to osobe sa slabijim imunitetom. Kako sada da jačamo imunitet konstantno? To se ne postiže za par dana, već treba malo duži period. Pa ako se vakcinišete, steknete imunitet za 2 do 3 nedelje. A ukoliko se ne vakcinišete? A ukoliko se ne vakcinišete, onda morate da unosite što više vitamina, odnosno što više voća i povrća, pre svega svežeg. Tu je vitamin C, tu je cink, znači da bi se ojačao imunitet, mora i da šetamo, ali u znači prirodi, da redovno spavamo, bar 8 sati dnevno i da se pravilno hranimo. Ima li gužva ovih dana u domu zdravlja? Pa sad će biti navale zbog vakcina, inače su ono što se javlja pacijenti koji boluju od virusnih infekcija, znači pre svega se radi o nazebima, ali i o prolivima. Znači to su pre svega virusne infekcije respiratornog sistema i digestivnog sistema. Hvala mnogo na ovom razgovoru. Hvala i vama. Dakle, čuli ste, počinje vakcinacija i u Pirotu, a ovih dana pretpostavljamo i u opštinama okruga, kao što je to slučaj i sa svim zdravstvenim ustanovama u Srbiji. Novina od ove godine je obavezna vakcinacija zdravstvenih radnika. Za to je u Pirotu izdvojeno 400 doza vakcine za zaposlene u opštoj bolnici Pirot i još 20 doza za zdravstvene radnike u Zavodu za javno zdravlje. Studio.